Fondovi na onaj puni pravi način participiraju u svemu tome, koriste te fondove i konačno da se i poljoprivreda i prerada u Republici Hrvatskoj budi i stavlja na jedne ozbiljnije noge. Pitao sam gospodina Kajmovića, a treba vam vremena za sve, pa i da nešto napravite i da se nešto pokrene. Mislim da početkom 2017. je tvrtka Vajda ili tijekom 2017. dobila novce za, odnosno ugovore za ovaj projekt. Nismo ga otvorili u 6. mjesecu 2017. nego ga otvaramo evo krajem 5. mjeseca 2019. godine. Za sve, pa i za izgradnju i da se nešto pokrene, treba proći vremena. Ono što mi je drago da zapravo rezultate onoga što radimo kao Ministarstvo poljoprivrede zadnje 2,5 godine, da se oni konačno vide. Od petka do petka, od prošlog petka do danas, 4 ovakva velika projekta.